Ruske snage su u potpunosti zauzele Rabotino, selo u Zaporoškoj oblasti koje se nalazi na strateškoj raskrsnici. Grupa ruskih snaga Dnjepar oslobodila je naselje Rabotino u Zaporoškoj oblasti, saopštilo je u sredu Rusko ministarstvo odbrane. Jedinice grupe snaga Dnjepar u potpunosti su oslobodile naselje Rabotino u Zaporoškoj oblasti i nanele poraz ljudstvu i tehnici 65 mehanizovane brigade oružanih snaga Ukrajine, 121 brigade teritorijalne odbrane i 23 nacionalne brigade, gardijske brigade Ukrajine u oblastima naselja Mala Tokmačka u Zaporoškoj oblasti, Nikopolj u Dnjepropetrovskoj oblasti i Zolotaja Balka u Hersonskoj oblasti. Gubici oružanih snaga Ukrajine iznosili su do 25 vojnika, 2 vozila, kao i haubica kalibra 155 mm 777 američke proizvodnje, navodi se u saopštenju. Rabotino je selo na prvoj liniji fronta u Zaporoškoj oblasti. Kijevske vlasti to predstavljaju kao glavno dostignuće protivofanzive oružanih snaga Ukrajine pokrenute prošlog leta. Upravo za njeno zauzimanje Ukrajina je u borbu poslala brigade sa zapadnom obukom iz strateških rezervi.